Mitrović, Varka, Mitrović, udarac, stativa! Tadić, dobar potez, lopta i dalje u igri, evo šanse! Tadić, evo šanse, gol! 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 Srbija 1-1! Pored lopte Tadić, ka Pavloviću, evo ga! Evo ga, 1-1! Strahinja Pavlović! Živković, Sergej može da šutira i gol! Gol! 2-1! To je ekipa! To! Kolupa, Zambo Angisa, tu su reprezentativci Srbije, Živković, Milinković, Savić! 2-1! 2-1 Sergej! Mitrović gleda gde su protivnici, Mitrović ka Kostiću, Kostić ostavlja loptu, Sergej, lepo, Živković, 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 jao, kakav gol! Kakav gol! 3-1, Aleksandar Mitrović povećava rekord! Mitrović, evo šanse, Sergej, prilika je, Živković, Mitrović! Ma mora i Aleksandar Mitrović da se upiše u strelce, 3-1 vodi Srbija i mora da se nastavi u ovom ritmu. Živković, Živković, udarac, stativa, jao, kakva šansa! Uzeli smo loptu, Kostić i Tadić, imamo 4-4, Tadić, Tadić ka Mitroviću, Mitrović, gol! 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 Ovdje nema faula, Rapalini kaže da se igra dalje. Tadić, Tadić, Tadić ka Mitroviću, Mitrović! 1-1, Aleksandar Mitrović! Šaćiri, lopta kod Tadića, Tadić i dalje, ima Vlahovića, vrlo lepo, Vlahović šutira, gol! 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 Opet Tadić, majstor! Vlahović, gol! Gol! 2-1! 2-1, prvi gol Dušana Vlahovića na svetskim prvenstvima! 2 puta asistent, Dušan Tadić, Srbija preokreće! Sada greška, ne vidimo, može Vlahović, Vlahović 2-1! 2-1 vodi Srbija, Dušan Vlahović!